Vrhovni sud dao je konačnu riječ. Direktorka Mansa Vanja Ćalović ne mora da se izvinjava direktoru Instituta za javnu politiku Vladimiru Bebi Popoviću, niti da objavljuje presudu u medijima jer mu nije povrijedila čast i ugled kada ga je optužila da je postavio vulgarni snimak na internet koji je korišten za brutalnu kampanju protiv Ćalovićeve. Takvu odluku sudije Vrhovnog suda donijele su nakon što su prihvatile reviziju koju im je podnijela Ćalovićka. Tako što se odbija kao neosnovan tužbeni zahtjev da se utvrdi da je tužena povrijedila prava ličnosti tužioca čast, ugled, dostojanstvo na način što ga je na konferenciji za novinare 26.6. 2014. godine neosnovano optužila da je postavio pornozofilni snimak na internetu, te ista obaveže da o svom trošku objavi izreku presude u svim elektronskim i štampanim medijima u Crnoj Gori i Republici Srbiji. Sudije Vrhovnog suda svojim obrazloženjem održale su lekciju kolegama iz nižih sudova, čija odluka je u prethodnom periodu bila drugačija. Osnovni sud je prvo presudio da je Ćalović povrijedila čast i ugled Popoviću, a Viši joj je potom naložio da mora da plati objavljivanje presude u svim medijima u Crnoj Gori i Srbiji, zbog čega je Ćalović, koji bio blokiran, i račun. Po mišljenju ovog suda, tužena je dokazala da je imala osnovanog razloga da povjeruje u istinitost onoga što je iznijela na konferenciji za novinare od 26.6. 2014. godine, to jest da je tužilac postavio sporni sadržaj, pa nije došlo do zloupotrebe slobode izražavanja iz člana 10 konvencije. Ovo zbog toga što je u kritično vrijeme na računaru tužioca bio otvoren Dropbox nalog u kome se nalazi sporni snimak i fotografije, koji su preko tog Dropbox naloga putem linka proslijeđene i objavljene na internetu. Lekcijama tu nije bio kraj. Sudije Vrhovnog suda jasno ističu da nije prihvatljivo da je tužena dužna da dokaže istinitost onoga što je rekla, već je dovoljno da je opravdano povjerovala da je istina ono što je iznijela. Ujedno zaključuju da izjava Ćalovićke ne predstavlja bezrazložni napad na tužioca da bi se mogla smatrati klevetničkom. Imajući u vidu da je izjava tužene data kao odgovor na besprimjerne napade na nju, a da ne predstavlja bezrazložni napad na tužioca, nego je data u uvjerenju da je iznijela istinu kao i status tužioca kao javne ličnosti sa većim stepenom tolerancije od običnih ljudi, te značaj prava stranaka, posebno motiv tužioca istjerivanje istine koji se dovodi u vezu sa zahtjevom za zaštitu koji je postavio. Ovaj sud smatra da tužiocu ne pripada tražena zaštita. U suprotnom, usvajanje tužbenog zahtjeva vodilo bi povredi prava tužene na slobodu izražavanja i sprečavanju zaštite sopstvene ličnosti tužene. Vrhovni sud je preinačio i presude nižih sudova u dijelu plaćanja sudskih troškova koji iznose 1350 eura, pa njih sada umjesto Ćalovićke mora da plati Popović.